Ribe, godišnji horoskop za 2026. 2026. za ribe donosi godinu zatvaranja jednog ciklusa i pametnog pripremanja za novi. Više intuicije, ali i više potrebe za strukturom. Bićete osjetljiviji na energiju ljudi i okruženja, pa je selekcija postaje ključ. Prvi mjeseci traže disciplinu u svakodnevici i financijama, jer sitnice mogu da se nagomilaju ako ih ignorišete. Od proleća i tokom leta dolazi više podrške kroz posao i rutinu, a jesen donosi važnu reviziju emocija i vrednosti. Ljubav. Februar-mart donose potrebu za jasnoćom, ne želite više između, već konkretno i iskreno. Ako je odnos stabilan, tada se produbljuje kroz razgovor. Ako nije, tada se vidi gdje ste previše idealizovali. Jun-septembar su topliji period. Više nežnosti, više prisutnosti i šansa da se ljubav pokaže kroz dela. Kraj oktobra i novembar mogu vratiti stare emocije ili priče. Ne bežite, ali ne donosite odluke u afektu. Posao. Početak godine je dobar za organizaciju i selekciju. Birate koje projekte zadržavate, a koje gasite. Najviše napredujete kada radite praktično, sa jasnim rokovima, umjesto da se oslanjate na inspiraciju kad dođe. April-jun donose ubrzanje kroz rutinu i posao. Lakše završavate stvari i dobijate priznanje za trud. Jul i avgust su dobri za saradnje, ali pazite da sve bude dogovoreno jasno, bez nejasnih obećanja. Financije. U prvoj polovini godine financije traže disciplinu. Troškovi mogu rasti kroz obaveze, dom ili pomoć drugima. Mart i april su idealni za budžet i rezove. Manje curenja, više stabilnosti. Od jula se otvara bolji potencijal zarade kroz stabilniji radni ritam ili dodatni izvor prihoda. Oktobar-novembar nisu za rizične poteze. Izbegnite pozajmice i velike kupovine bez provere detalja. Zdravlje. Januar-mart traže više sna i tišine. Preosjetljivost se lako pretvara u iscrpljenost ako ne pravite pauze. Najviše vam pomaže rutina odmora, hidracija i boravak u mirnom okruženju. April-jun su bolji za energiju i vraćanje forme, ali bez forsiranja. Telo traži nežniji pristup. U jesen obratite pažnju na psiho-emotivni balans. Stres se kod vas prvo vidi kroz san i raspoloženje. Tranziti. Februar-mart naglašavaju ozbiljne odluke u vrednostima i novcu. Učite da kažete ne tamo gdje ste ranije popuštali. Ovo je period kada postavljate granice koje vas štite od iscrpljivanja. April-jun donose stabilizaciju kroz posao i rutinu, dok oktobar-novembar vraćaju fokus na reviziju ljubavi i financija. Tada je najbolje usporiti, preispitati emocije i ne donositi velike odluke na brzinu. Zaključak. 2026. je godina kada ribe dobijaju kroz pametnu selekciju. Čuvate energiju, birate prave ljude i gradite stabilniji život. Srećni prozori. April-jun, druga polovina jula, septembar.